U okviru projekta Reintegracija podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji podeljena je mehanizacija za petoro poljoprivrednika. Cilj projekta je bio da su ugrađeni povratnici po readmisiji, Romi mlađi od 30 godina, dobiju šansu da osnuju firmu i da se zaposle. Projekat realizuje grad Novi Pazar u saradnji sa partnerima, agencijom SEDA i muslimanskim humanitarnim društvom Merhamed uz finansijsku pomoć Nemačkog ministarstva za razvoj i organizacije ASB i IDC. Tokom protekle nedelje, u okviru projekta Reintegracija podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, podeljeni su ugovori za otpočinjanje posla licima koje su ispunila sve kriterijume. A danas je još petero Novopazaraca dobilo opremu iz oblasti poljoprivrede kako bi započeli sobstveni posao. Pre svega bih da se zahvalim donatorima na ovoj jako lijepoj pomoći. Smatram da je ovo jako korisno i da kako meni, tako i svim dobitnicama jako pomoći u daljem radu i jako sam zahvalna. Ove godine smo uključili poljoprivrednike također u projekat u ovom konkursu, tako da se nadamo, oni će da naravno registruju poljoprivredno gazdinstvo i tu će da ostvaruju neki prihod, odnosno da nađu neki svoj posao i zaradu za sebe i za svoju porodicu. Znači cilj inače projekta, ove komponente projekta je da se naši sugrađani koji su iz teže zapošljivih grupa, pre svega ljudi po sporazumu o readmisiji, zatim Romi, mlađi od 30 godina, da mogu da dobiju šansu na ovaj način za samozapošljavanje. I oni su opredelili za registraciju svojih firmi, ovi poljoprivrednici će registrovati svoje poljoprivredna gazdinstva i nadam se da će imati koristi od ovog projekta. Da su novopazarski poljoprivrednici složni i solidarni još jednom se pokazalo. Naime, postignut je interni dogovor da se dobijeni multikultivatori podele, odnosno da se zajednički koriste. To su osobe koje su mlađe od 30 godina i da pod obavezom kada dobiju multikultivator sa frezom budu dobri i humani da to koriste i njihovi komšije. Umjesto njih pet koristit će 20 poljoprivrednika svojim komšijama. To je regulisano ugovorom koji se odnosi na gazdovanje. Prvo, korisnik mora da ima dobar smeštaj, da brine o organizaciji, da vodi evidenciju. Vrlo zanimljivo je to. Ono produžujemo što radimo i uniji. Da za svaki radni sat se plaća 1 euro, tako da se puni kasa kojom će se poslije održavati motokultivatori, da ne bi molili da kupi neku gumu ili da menja ulje. Umeće novac koji sam sebe zarađuje i održava motokultivator. Takvih imamo pet. Nažalost, trebalo da bude šest, ali razdvojenje, jedna će dobiti frezu, a jedna motokultivator. Ali mi smo to spojili da bude jedan komplet. Projekat Reintegracija, podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, finansiran je sredstvima Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj i traje do kraja ove godine. Nosilac projekta je ASB Srbija, implementator inicijativa za razvoj i saradnju, a partneri na projektu su grad Novi Pazar, opština Sjenica, opština Tutin u partnerstvu sa Regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka SEDA i muslimanskim humanitarnim društvom Merhamed Sandžak.